Predsjednik pokrajinske vlade, Igor Mirović, boravio je u radnoj poseti Zrenjaninu i zajedno sa gradonačelnikom Čedomirom Janjićem obišao je radove na uređenju obale i izgradnji pristana na Vegiju. Radovi se izvode u sklopu projekta IPA Srbija-Rumunija, revitalizacija navigacione infrastrukture kanala Vegej, čija je vrednost 13,8 miliona evra. Realizacija ovog projekta omogućit će bolju plovnost kanala. Prilikom zajedničkog obilaska Zrenjanina i velikih poslova koje sa lokalnom samoupravom ovde imamo, gradonačelnik Janjić i ja videli smo mnogo dobrih stvari. Prvo, u toku su radovi na rekonstrukciji kanala Begej u ovom delu koji prolazi kroz Zrenjanin. Dobra vest da ćemo 10. oktobra otvoriti ponude za nastavak rekonstrukcije kanala Begej do rumunske granice. Naša ambicija i naš plan je da praktično učinimo plovnim kanal sve do Temišvara. Tokom radne posete Zrenjaninu, predsjednik Mirović obišao je i gradski stadion koji je posle više decenija rekonstruisan. Za atletsku stazu pokrajinska vlada izdvojila je 120,1 milion dinara. Reč je o zajedničkom projektu pokrajinske vlade i Zrenjanina, čime je ovaj stadion dobio novu atletsku stazu u skladu sa zahtjevima Međunarodne atletske asocijacije za takmičenja međunarodnog ranga. Završili smo u Zrenjaninu i prvu fazu rekonstrukcije stadiona. Dogovorili smo da već naredne godine krenemo u drugu fazu i da imamo u potpunosti rekonstruisan gradski stadion, što će omogućiti razvoj sporta, razvoj fudbala, atletike i uopšte pomoći Zrenjaninu da i u tom važnom segmentu u sportskom razvoju bude ono što je nekada bio. Kao što se to vidi danas u privredi, verujem da će se vidjeti i u sportu, a već se vidi i u zdravstvenom sistemu, u školstvu i u drugim oblastima. Zrenjanin je pre samo nekoliko godina imao 12.000 nezaposlenih, danas je taj broj nešto veći od 4.000. Gradonačelnik Zrenjanina Čedomir Janjić istakao je dobru saradnju sa pokrajinom. Poslednje 3,5 godine imamo punu podršku pokrajinske administracije. Danas smo obišli samo neke projekte koje zajednički radimo, dogovorili smo se šta radimo u narednom periodu. Pored ovih infrastrukturnih gradilišta, naravno najveće izgradnja treće faze obilaznice tih 3,7 km puta i najvećeg objekta na samoj obilaznici, a to je most na Begeju. Znači, most posle 27 godina gradimo novi most na Begeju i to sam veoma ponosan na taj podatak. To su veliki radovi, odmah sledeće godine krećemo i u četvrtu završnu fazu te obilaznice, gde ćemo da spojimo put od Beogradski i Novosadski. Na nekoliko lokacija gradimo i vrtiće i rekonstruišemo ambulante i škole, takođe 530 stanova i više od 530 stanova se gradi u Zrenjaninu, što se nije gradilo od 1989. godine, što mislim da je najbolji podatak u kom pravcu ide Zrenjanin. U narednom periodu planiraju se novi bitni projekti koji će zajedničkom saradnjom realizovati grad Zrenjanin i vlada autonomne pokrajine Vojvodine.